Ovo je šesta godina kako biblioteka nakon 20 godina pauze ponovo organizuje manifestaciju Čitalačka značka i upravo ste interesovanje za ovo takmičenje i moram da priznam i da naše iznenađenje ne jenjava i deca su iz godine u godinu sve aktivnije, sve ih je više koji učestvuju na takmičenju. Prošle godine smo imali 537 takmičara, ove godine ih je prijavljeno 657, što pretpostavljeno govori o dobroj saradnji koju imamo sa školama, učiteljima i učiteljicama koji se posebno angažuju, naročito kada je ovaj mlađi uzrast u pitanju. Evo, danas smo krenuli sa đacima drugog razreda osnovne škole Vuk Karadžić. Oni su naši stari poznanici i prošle godine su učestvovali, dosta njih se znači pojavlja i ove godine. Koliko vidim, prošla je prva grupa, njime je najinteresantnije u drugom razredu od svih ovih ponuđenih dela, najinteresantniji im je Mačak Čarlija, odnosno sudbina jednog Čarlija, Aleksandra Popovića. U žiriju su sve profesori književnosti, kolega Milorad Kostić, koleginica Tanja Mančić, to je i Branka Tanović Savić koji ispituje sedmi razred ove godine, a i Jasmina Manić koja od početka sarađuje sa nama i koja je zadužena za, baš za ove najmlađe, prvi i drugi razred. Inače moram da kažem da ove godine najviše, gotovo trećina prijavljenih takmičara, to su upravo đaci prvog razreda. Najveći odziv imamo kada su, znači kada je u pitanju čitalačka, najmlađih. Ali da i ohrabruje to što uzrast od petog do sedmog razreda, osmi razred se ne takmiči, imamo svake godine sve više takmičara. Inače, za sam kraj, kao i svake godine, planiramo da organizujemo svečanost. Da li će to tom prilikom biti samo druženje sa piscem ili će taj dečji pisac koga pozovemo uručivati nagrade, još nismo rešili da li će to biti u prostoru biblioteke, s obzirom da je ipak ovaj hol pretesan, gledat ćemo da to bude u Domu kulture. U pregovorima smo sa poznatim dečjim piscima, tu je i Violeta Babić koja je sa nama bila prve godine, nju smo planirali za nešto stariji uzrast, s obzirom da su njene knjige, knjiga za svaku devojčicu i knjiga za svakog dječaka, jedne od najčitanijih knjiga na dečjem odeljenju biblioteke. Takmičenje se završava ovaj radni deo 3. juna. Biće nam potrebno nekoliko dana da bi se sredimo spiskova, obavestimo škole, ali već naredne nedelje, pa do 7. juna bi trebalo da bude poznato ko je osvojio nagrada. Nagrade su kao i svake godine knjiga za one najuspešnije i potrudit ćemo se da i ove godine osmislimo neki interesantan motiv koji će se naći na majici za one najbolje takmičare.